بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Prošli put smo govorili o gibetu kao zabranjenom postupku i zabranjenom dijelu i rekli smo i naveli smo riječi imama Kurtubija u njegovom tefsiru da je prenio konsenzus uleme da je gibet veliki grijeh i zabranjen. Govorili smo Allahovim riječima: "Vela yakta ba'dukum ba'da", nemojte jedni druge ogovarati. "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu", zar biste voljeli jesti meso umrlog brata svoga, to vi ne volite. "Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim", bojte se Allaha, Allah uistinu prima teobu i on je samilostan. Također govorili smo o riječima u kojima Allah dželešanu rekao: "Wala takhfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula", i nemoj se povoditi za nečim što nemaš znanja. Uistinu i za sluh i za vid i za srce, za sve to valja odgovarati i bit ćete pitani. Hadisi koje smo spomenuli u tom poglavlju su brojni, ali navešćemo samo riječi imama Nevevija koji je na te hadise samo dodao sljedeće: "Ja'lam annahu yanbaghi li kulli mukallaf an yahfaz lisanahu min jamil kalam illa kalaman dhaharat fihi al-maslaha wa mata istawa al-kalam wa tarkuhu fi al-maslaha fas-sunnah al-imsak anhu li'annahu qad yanjarru al-kalam al-mubah ila haram aw makruh wa dhalika kathirun fi al-'ada wa as-salamatu la ya'diluha shay'un". Znaj da svaki šerijatski obveznik treba da čuva svoj jezik od svakog govora, osim u slučaju da je taj govor koristan, a kada je korist i šteta od određenog govora podjednaka, sunnet je to prešutiti, ne treba govoriti ni to, jer taj dozvoljeni govor koji nije znači ni haram niti je naređen, čovjeka obično odvede do pokuđenog, odnosno zabranjenog govora, što se često dešava, a selamet i neodgovornost ne može se ni s čim uporediti, kaže imam Nevevi. Znači, vidimo iz ovoga da je uistinu čovjek dužan čuvati svoj jezik od govora o drugima, gibetu. A šta je to gibet? Rekli smo da je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio u hadisu koji nam je prenio Ebu Hurajre radijallahu anhu, kada je rekao: "Etedrune mel gibe", znate li vi šta je gibet? Šta je ogovaranje? "Kalu Allahu wa rasuluhu alam", Allah i njegov poslanik najbolje znaju, rekoše ashabi. "Kala dikruke ahake bima jakrah", gibet je ili ogovaranje da spominješ svoga brata ili govoriš o njemu što on ne bi volio i ne bi želio da ti to spominješ. Pa onda nekima to nije bilo baš najjasnije, pa kažu: "Afara'ayta in kana fi akhi ma'qul", a šta je, šta misliš za slučaj kada uistinu je to stoji, to je istina što sam ja rekao svom bratu. Poslanik reče: "In kana fihi ma taqulu qad irtabta wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta", ako je istina i stoji to što si rekao o njemu, a znači on to ne voli da ti to spominješ i nije tu, onda je to ogovaranje i gibet, a ako nije, onda u tom slučaju to je potvara i iznošenje laži o određenoj osobi. Prema tome, vidimo šta je gibet i rekli smo da imamo tri pojma ili tri slučaja kada riječ govor o drugima. Prvo je da neko, govorimo o nekome što on ne želi, a on je prisutan tu, onda to ulema naziva vrijeđanje. A ako govorimo nešto što on ne želi da se govori o tome, a on nije tu, onda je to ogovaranje. A ako izmišljamo o njemu što nije istina, on nije tu, onda u tom slučaju to je potvaranje ili potvora. غرد يا شبر الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبر الإيمان.
Nastavlja imam Nevevi dalje podučavati nas propisima u vezi s gibetom, ogovaranjem, pa kaže nam bab tehrim se majl gibe o zabrani slušanja gibeta ogovaranja, o amru men semija gibetan muharan biraddiha i naredba onome ko čuje gibet ogovaranje da odgovori na to, da to uzvrati, o inkara laka iliha fe in ađez a ulem yukbel minhu faraga dalike il medlis in amkene. I treba da negira i reaguje kod onoga koji govori i ogovara nekoga, a ako nije u stanju, ako ne mogne to, onda ili ne prihvati se od njega, tada treba da napusti to sjelo ako je u stanju, kaže Imam Nevevi. Sve nam ovo Imam Nevevi govori u samom naslovu koji je naslovio nam je prijevi hadisa i iz njega razumijemo sljedeće. Prvo, zabranjeno je ogovarati i zabranjeno je slušati gibet. Znači, ne samo ogovaranje i samo naslađivanje s gibetom, ogovaranjem i slušanje drugih dok ogovaraju druge, isto tako zabranjeno je, smatra se grijehom. Potom, naređeno nam je da reagujemo i da negiramo to ogovaranje i da u principu pokušamo to neutralisati i izbaciti iz sjela, a ako ne možemo to ili jednostavno ignorišu nas, ne žele prihvatiti naš savjet, onda smo dužni, kako kaže Imam Nevevi, napustiti to sjelo i ne slušati to ogovaranje. Pa da vidimo ajete i hadise koje spominje Imam Nevevi u vezi s ovim. Rekao je Allah dželešanuhu, وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ. A kad oni čuju, odnosno slušaju ili čuju al-lagu, oni se okrenu od njega. Al-lagu koji se spominje u ovom ajetu, kažu učenjaci, je svaki neistiniti grešan govor. Tako da svaki neistinit i grešan govor zabranjeno je vjerniku slušati ga i prisustvovati takvom govoru. Vajda sem je lagua a raduanu. A kada oni čuju taj neistinit i lažan govor, u koji spada naravno i givet ogovaranje, oni se okrenu od njega ili odu od njega. U drugom ajetu Allah dželešanu je rekao: "Walladina hum anil lagwi mu'ridun." Opisujući vjernike, rekao je: "I oni koji kada čuju neistinit i lažan govor, okrenu se od njega i udalje se." To je također opis vjernika spomenut u suri Al-Mu'minun. U trećem ajetu Allah dželešanu je rekao: "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." I za sluh, i za vid, i za srce, za sve to će se odgovarati. Naravno, u sluh ulazi i slušanje onoga što je zabranjeno, a u to spada i gibet. U sljedećem ajetu Allah dželešanu je rekao: "Iza ra'aita alladine jahuduna fi ajatina fa'arid anhum hatta jahudu fi hadithin gajrihi, wa imma yusijenneke šeitanu fala taq'ud ba'da zikra ma'al qawmi zalimin." A kada vidiš one koji se igraju sa našim ajetima, kaže Allašanu, i koji o njima neistinu govore, okreni se od njih, idi od njih, sve dok ne pođu govoriti o nečemu drugom. A ako te, ako šeitan učini da zaboraviš, kada se sjetiš, ne sjedi više sa onima koji su nasilnici. Znači, na osnovu ovog ajeta Imam Nevevi smatra da gibet, slušanje gibeta, ogovaranja i slično, spada u ovo i trebamo, znači, napustiti to ako ne možemo ga ukloniti. A što se tiče hadisa, prenio nam je hadis od Ebu Darda radijallahu anhu, u kojem stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men aradda an irdi akhihi, aradda Allahu an wajhihi nara yawm al-qiyamah." Ko sačuva čast svoga brata ili ustane u odbranu časti svoga brata, Allah će od njegovog lica ukloniti džehennemsku vatru na sudnjem danu. Ovo nam je prenio Tirmizi i kaže da je hadis dobar, hasan. Znači, ovaj hadis nam govori i podstiče nas da ustanemo u odbranu časti svoga brata. Znači, čovjeka muslimana. Između ostalog, to ustajanje u odbranu časti odnosi se i na njegovu odbranu kada ga ogovaraju i kada o njemu loše pričaju, naravno i kada o njemu izmišljaju laži.
Tako da bez ikakve sumnje to je pohvalno djelo i to je poželjno i potrebno. Hadis ovdje govori o svim muslimanima uopšteno, znači svejedno bili oni učeni ili neuki, dobri ili manje dobri i slično. Iz ovoga možemo razumjeti da ustati u odbranu uleme učenih, kada ih neko ogovara, pobožnih, dobrih Allahovih robova, evlija, preče je i obaveznije. I naravno, veća je i nagrada. Prema tome, ako neko ogovara učenjake svejedno pisanim putem ili riječima i tako dalje, ili o njima ružno govori, obaveza je ustati u njihovu odbranu, reći da to nije tačno i reći da se mora prestati s tim, ili u najgorem slučaju, ako ne prihvate naš savjet i slično, trebamo se udaljiti iz tog mjesta. Dalje prenosi nam, naime bilježi nam Imam Nevevi od Itbana ibn Malika radijallahu anhu u jednom podužem hadisu koji je poznat, već je spomenut u poglavlju o nadi. Kaže nam da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ustao klanjati, pa je rekao: Ejne Malik ibn Duhšem? Upitao je: gdje je Malik ibn Duhšem? Fakala ređulun zalike munafikun la juhibbu Allaha wala rasulahu. Pa neki čovjek reče: to je munafik, licemir, on ne voli Allaha ni njegovog poslanika. Fakala nebiju sallallahu alaihi ve sellem: la tekul zalik, a la terahu kad kal la ilaha illa Allah yuridu bi zalike vajha Allah, wa inna Allaha kad harrama ala nari men kala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalike vajha Allah. Poslanik mu reče: nemoj tako govoriti, zar nisi vidio da je rekao la ilaha illa Allah želeći samo Allahovo lice, a Allah je zabranio džehennemskoj vatri onoga koji kaže la ilaha illa Allah a želi isključivo Allahovo lice sa tom riječju. Zabranio je znači džehennemskoj vatri, a Imam Nevevi ovaj hadis je naveo u ovom poglavlju zato što nam govori da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ustao u odbranu tog ashaba kada je čuo da neko o njemu ružno govori, a on nije tu. Poslanik je uzvratio i rekao da to ne treba govoriti i spomenuo je ono što je važno, a to je da je izgovorio šehadet iskreno samo radi Allahovog lica. I to je nama uputa i trebamo se ugledati naravno na poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada neko govori ružno o nekome čovjeku. من لي بعباد لهم في الليل أصوات تائن وأنيسهم محرابهم قلبا شاكا نفسا تحن ناشدتها يا غرباتي أوهكذا يجني الزمن زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشاجن ناشدتها يا غربتي أوهكذا. Još jedan sličan primjer iz poslanikovog života, iz poslanikove sire, prenijeli su nam učenjaci Imami Buhari i Muslim, a to je naime događaj na Tebuku kada je Ka'b ibn Malik i još dvojica njegovih drugova i ashaba, kada su izostali iz te bitke bez opravdanja, bez razloga šerijatski validnog i ispravnog, kada je došao poslanik na Tebuk, upitao je: šta je uradio Ka'b ibn Malik? Ma fa'ala Ka'b ibn Malik? Fa qala rajulun min bani Salima: ya Rasulallah, habasahu burdahu wa nadharu fi itfaihi. Allahu poslaniče, spriječila ga je njegova samodopadljivost i ono što je imao,
Pa ustade Muaz ibn Džebel radijallahu anhu i kaže: bi se ma kulte, wallahi ja Rasulallah ma alimna alejhi illa hajran. Fa sekete Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustade Muaz ibn Džebel i reče: ružno li je to što govoriš? Tako mi Allah, Allahov poslaniče, o tom čovjeku znamo samo dobro i hajr. Na to je poslanik sallallahu alaihi wasallam prešutio. Znači ovdje Muaz ibn Džebel radijallahu anhu ustaje u odbranu čovjeka o kome je nešto ružno rečeno, a on nije tu. Rečeno je da je izostao iz bitke iz samodopadljivosti. A ovaj ne znaju, nemaju pravi razlog. Ovaj čovjek je to izgovorio onako iz svojih, znači, misli, ta reakcija i tako dalje, jer bitka je bila veoma teška i dogodila se u veoma nezgodno vrijeme kada je bilo veoma vruće, tako da Allah šanu govori da su munafici tada govorili: la tenfiru fil har, nemojte ići u bitku kada je vruće i tako dalje. Znači bilo je veoma vruće, plodovi su bili sazreli, tada čovjek inače teži hladovine i tako dalje, a trebalo je puno putovati, preći cijelu pustinju. I desila se ta reakcija od tog ashaba kada je rekao da je Ka'b ibn Malik izostao iz bitke zbog svoje samodopadljivosti, umišljenosti i tako dalje. A Muaz ibn Džebel, znači kao čovjek čiji je poslanik postupak odobrio, ustaje i kaže: ružno je to što govoriš, o Ka'bu ibn Maliku znamo samo hajr. Znamo samo dobro. I to treba da bude naš ugled i naš uzor. Ako o čovjeku znamo samo hajr i znamo dobro, ne smije jedna obična laž da uništi našu viziju o tom čovjeku i naše mišljenje o njemu potpuno da promijeni kada čujemo rekla kazala na ovoj ili na onoj strani, eventualno u ovoj ili onoj novini ili u nekoj knjizi. Prema tome, uvijek moramo imati na umu dobro koje je čovjek uradio, dobro koje je doprinio i tako dalje. A ako ima nešto loše što je taj čovjek uradio, onda postoje šerijatske metode kada, kako i na koji način je to dozvoljeno iznijeti, i o tom načinu i tim metodama kada i kako je dozvoljeno iznijeti to govori nam Imam Nevevi u sljedećem poglavlju koji je naslovio riječima: bab bayan ma yubahu min al-ghiba, o tome kada je dozvoljeno nekoga ogovoriti, naime i na koji način. Pa ćemo to, ako Bog da, nakon kraće pauze. شقا وتفرعت سبل العنا أأفيق طال الشقا وتفرعت سبل العنا والدمع أغرق مقلتي وكأنه مطر الشتاء والدمع أغرق مقلتي. Kaže Imam Nevevi u ovom poglavlju: jer men el gibeta tubahu li garadin sahihin šir'in la yumkin al usulu ilaihi illa biha wa huwa sittatu asbab. Znaj da je ogovaranje dozvoljeno kada je u pitanju ispravan šerijetski cilj do koga ne možemo doći ili koji ne možemo postići ispuniti osim gibetom, odnosno ogovaranjem. Ulema je spomenula 6 takvih slučajeva. Znači, kaže nam Imam Nevevi da imamo tih slučajeva 6. U vezi s ovim slučajevima ulema je napisala određena dijela i opaske na ovo što Imam Nevevi rekao ovdje i u komentaru na Muslim al-Sahih. Pa je tako Imam Šukani napisao knjigu Raf'u riba amma yajuzu وَمَا لَا يَجُوزُ مِنَ الْغِيبَ, znači uklanjanje bilo kakve sumnje od onoga što je dozvoljeno i što je zabranjeno u vezi sa gibetom. I kada govorimo o ovim slučajevima, uvijek napominjemo i treba imati na umu da je osnova i princip kada je u pitanju ogovaranje zabrana. Znači u principu ogovaranje je zabranjeno u svakom slučaju. A ovih 6 slučajeva ulema je spomenula da se može ponekad osoba ogovoriti, znači koliko je nužno. Pa da vidimo koji je prvi slučaj. Prvi slučaj, kaže Imam Nevevi, at-tadallum. Fa yajuzu lil-madhlumi an yatadallama ila sultan wal qadi wa ghayrihima mimman lahu wilaya.
أو قدرة على إنصافه من ظالمه، فيقول ظلمني فلان بكذا. التظلم znači iznošenje nepravde, da čovjek požali se na nekoga da mu je učinio nepravdu. Pa osoba koja je mazlum, znači kojoj je učinjena nepravda, može otići do vladara, kadije ili drugih koji imaju vlast ili moć da vrate to, tu nanesenu štetu ili da uklone tu nepravdu. Takvoj osobi je dozvoljeno otići i reći, znači onima koji mogu ukloniti tu nepravdu, da kaže taj i taj čovjek mi je nanio nepravdu tako i tako. Znači u tom slučaju kada ima određena nepravda i treba otići na sud ili treba otići nekome ko ima vlast ili slično i kazati jasno da je taj i taj nanio nepravdu tom i tom čovjeku. Znači, u tom slučaju dozvoljeno je reći i spomenuti tačno šta je ta osoba uradila. To je prvi slučaj. Drugi slučaj, el isti'anatu ala taghyiril munkar wa raddil 'asi ila sawab. Dozvoljeno je potpomoći se nekom, s nekim za promjenu lošeg djela ili za vraćanje grešnika na pravi put. Tako da kaže Imam Nevevi, dozvoljeno je reći nekome koje je u stanju da mu pomogne u tom slučaju, da kaže taj i taj čovjek radi tako i tako, treba da kloni se toga i tako dalje i slično. Međutim, ulema ovdje naglašava prvo da tu ne treba koristiti pogotovo imena ljudi osim u slučaju kad je to zbilja nužno. Znači kad zbilja ne može se drugačije to riješiti osim tako da se spomene ko je i šta je, onda u tom slučaju treba. Ali ako se može to riješiti samo da se spomene taj grijeh ili neko ko radi neki grijeh pa da se vrati i pokaje od njega i tako dalje, onda u tom slučaju može. Znači, to je drugi slučaj kada, kaže Imam Nevevi, da je dozvoljeno ogovoriti osobu. Treći slučaj je traženje fetve, elistifta. Pa može reći mufti, kaže Imam Nevevi, taj i taj mi je tako i tako nanio nepravdu ili taj ili supruga tako i tako radi ili taj i taj čovjek i ima li pravo na to. Znači, ovdje Imam Nevevi govori da je dozvoljeno tada spomenuti tog i tog čovjeka i u tim slučaju. I ovdje ulema napominje da je ipak bolje govoriti uopšteno. Znači ne mora navesti ime čovjeka kad traži fetvu. Nego može reći ako neka osoba radi tako i tako. Ili ta, ako bilo koji i tako dalje, znači nekakav izraz koji ne govori direktno o imenu i ličnosti osobe, nego je cilj, znači, dobiti fetvu, onda u tom slučaju treba to izbjeći. Iako kaže Imam Nevevi i pored toga i u tim slučajima je dozvoljeno na osnovu hadisa koji je prenijela Hind, koji će doći kasnije, naime kada je pitala da li može uzeti od svog muža i tako dalje novac, zato što ne daje dovoljnu opskrbu za nju i njeno dijete. To je treći slučaj. Četvrti slučaj, kada trebamo upozoriti muslimane na zlo nekog čovjeka i slično, onda u tom slučaju mogu se spomenuti loše osobine tog čovjeka. Prvi slučaj je, kaže Imam Nevevi, da govorimo o prenosiocima hadisa i prenosiocima znanja, kakve sve negativne stvari nalazi se kod njih i to je dozvoljeno po konsenzusu muslimana. Međutim, ponekad čak biva i obavezno. Međutim, kažu učenjaci, dozvoljeno je samo onoliko koliko je vezano za prenošenje hadisa.
Znači ono što je usko vezano za samu tematiku prenošenja hadisa i što ta nauka, takozvana ilmur riđal, ima od toga koristi. A sve ostalo od toga nije dozvoljeno. Znači to je veoma oprezno i ulema je bojala se i kako kažu to je jedna tanka nit, tanka linija koja pravi razliku između onoga što je zabranjeno, to je zabranjeno ogovaranje i onoga što je dozvoljeno ogovaranje kao što u ovom slučaju znači zbog spoznaje vjerodostojnosti određenog hadisa. Drugi slučaj je naime koji spada u ovo, znači upozorenje muslimana na zlo nekoga i slično, i kad neko traži savjet za ženitbu u udaju ili ulazak u nekakvu kupoprodaju, trgovinu, poslove i tako dalje. Znači dođe osoba i kaže ja bih ušao u poslove sa tom i tom osobom, pa kakva je ta osoba, da li je pouzdana, da li je dobra za saradnju i tako dalje. U tom slučaju, kažu učenjaci, obaveza nam je reći ono što znamo o toj osobi. Znači, tada je dozvoljeno reći. Kao što će nam i doći hadis kada je poslanika se nam upitala ona žena da su je zaprosili dvojica takvi i takvi, pa poslanik rekao jedan tuče žene, znači grub je prema ženama, a drugi je siromašan previše, znači poslanik je rekao otvoreno te nedostatke njihove što ukazuje na dozvolu toga u najmanju ruku, a ponekada može biti i obaveza, jer poslanik za selam je rekao, vjera je savjet, znači moramo nasavjetovati i reći istinu ako neko to od nas traži. Također u to spada ako neko ima na nekim skrbi o nekome i staratelj je nekome, a to ne obavlja kako treba, u tom slučaju može se tada reći. To je četvrti slučaj koji ima tri ili četiri slučaja kad je to dozvoljeno. Peti slučaj kada je dozvoljeno govoriti nekoga je slučaj kada neko javno čini grijehe, novotariju i slično, kao što je pijenje alkohola i tako dalje. U tom slučaju može se o tome govoriti i slično, iako ulema napominje da treba govoriti to samo kada ima korist i kada ima potreba. Pa recimo ako se neko bavi sihrom prilikom liječenja, znači zna se da ta osoba koristi sihr prilikom liječenja i pravi sihr i drugima da bi razboljela nekoga i tako dalje, u tom slučaju može se reći i javno govoriti o tome da se ljudi upozore da ne idu takvoj osobi, da ta osoba radi sihr i tako dalje. Šesto, kaže imam Nevevi, etarif. Znači da bi nekog prepoznali jer je poznat po toj osobini. Znači kao što kod nas recimo nekad kad neko ima više imena, neko je poznat recimo po nadimku Čelo ili recimo Čoro ili tako nešto, te nekakve nadimke koji nisu baš u skladu, ali jednostavno su toliko uz tog čovjeka da ne može se raspoznati osim putem tog nadimka, onda u tom slučaju dozvoljeno ih je spomenuti kao što se spominje u brojnim knjigama hadisa, recimo određeni prenosioci kao što je Al-Aša, Al-Ameš, Al-Arađ, Al-Asam, Al-Ama i tako dalje. Međutim, ulema napominje da te nadimke nije dozvoljeno koristiti u smislu ismijavanja, u smislu izigravanja i tako dalje, nego isključivo samo da bi se raspoznali i da bi bili, znači da bi bilo jasno o kome se radi. Kaže imam Nevevi, ovih šest slučajeva spomenula je ulema. U većini ovih slučajeva ulema je složna da je dozvoljeno, a u nekima se razilaze. Zatim navodi hadise koji potkrepljuju ovo što je rekao. القتال هو المؤانف واتركا كل الخوالف وادعا أغلى المعارف هيا بالتقوى تزود هو على الكفر تمرى واتركا كل الخوالف وادعا أغلى المعارف هيا بالتقوى. Navodi dalje imam Nevevi hadise koji govore o tome,
o ovih šest slučajeva. Jedan je hadis od Aiše radijallahu anha u kojem kaže da je neki čovjek zatražio dozvolu za ulazak kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je poslanik rekao izenu lahu bi se ahul ašira, dozvolite mu da uđe, a loš li je on komšija ili drug i tako dalje. Ovaj hadis, naime, Buhari je uzeo za dokaz da je dozvoljeno ogovoriti one koji su loši i koji imaju neke loše skrivene namjere i tako dalje. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao za tog čovjeka da je loš i zato je rekao to što je rekao. Također od nje je preneseno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ma adhunnu fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay'an." Poslanik je rekao o dvojici ljudi: ja mislim da taj i taj i taj i taj ne poznaju od naše vjere apsolutno ništa. Znači, neznalice su u vjeri. Ovo je prenio Buhari, a Lejs ibn Sa'd, jedan od prenosilaca ovog hadisa, kaže ta dvojica bili su munafici. Znači, bili su munafici i poslanik sa Seleme je, iako nisu bili tu prisutni, rekao o njima da oni o vjeri ne znaju ništa. A Fatima bint Qais radijallahu anha kaže nam: "Ataytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qultu inna Abu al-Jahmi wa Muawiya khatabani." Fa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: "Amma Muawiya fa su'luqun la mala lahu, wa amma Abu al-Jahmi fa la yadhu al-'asa 'an 'atiqihi." Kaže nam Fatima, Qaisova kći, da je došla poslaniku i rekla mu: "Abu Jahmi i Muawiya su me zaprosili." Pa je poslanik rekao: što se tiče Muavije, on je siromah, nema ništa. A što se tiče Ebul Džehma, on ne skida štap sa svoga ramena. U muslimom rivajetu stoji: fadarrabun lin nisa, grub je i tuče žene. Znači, ovdje je došla ova žena i tražila savjet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekla mu da su dvojica došli da je prosi. A onda je poslanik, znajući stanje te dvojice, rekao je šta misli o njima. Pa kaže da je Muavija siromah i nema imetka, znači nemoj se udavati za njega, bit će ti teško. A što se tiče Ebul Džahma, on je grub i osob čovjek, zato ti neće život lijep biti kod njega. Znači, istakao je i rekao te dvije njihove osobine koje oni možda i ne bi voljeli, ali zato što je ona tražila savjet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to rekao. A Zaid ibn Arqam radijallahu anhu kaže nam: kharajna ma Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem fi safarin asaba an-nas fihi shiddatun. Faqala Abdullah ibn Ubay: la tunfiqu ala man 'inda Rasulillah hatta yanfadhu. Wa qala la in rajana ila al-Madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بذلك فأرسل إلى عبد الله بن أبي فاجتهد يمينه ما فعل فقالوا كذب زيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فوقع في نفسي مما قالوه شدة حتى أنزل الله تعالى تصديقي إذا جاءك المنافقون ثم دعاهم النبي صلى الله عليه وسلم ليستغفر لهم فلووا رؤوسهم متفق عليه. Kaže nam Zaid ibn Arkam da su jednom prilikom izašli s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na putovanje i ljude je pogodila velika teškoća, neštašica, žeđ i slično. Pa je Abdullah ibn Ubej, vođa munafika u Medini, rekao: nemojte davati i udjeljivati onima koji su s Allahovim poslanikom, tako da se oni raziđu od njega. Znači, mislio je ako oni ne budu davali, da će se oni razići od njega. I rekao je također: a kad se vratimo u Medinu, jači će iz nje istirati slabijeg. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao Zaid i rekao šta je rekao Abdullah ibn Ubej, ali kad ga je poslanik pozvao, to negirao i zakleo se da nije tako rekao. Pa su ljudi počeli pričati: Zaid je slagao Muhammedu i to mi je palo veoma teško, kaže Zaid. I to je trajalo sve dok nije ispušten ajet koji je potvrdio moju iskrenost: idha ja'aka al-munafiqun, kada ti dođu munafici, kunu se, i tako dalje. Poslanik ih je pozvao nakon toga da zatraži oprosta za njih, ali oni su okrenuli svoje glave ne pristajući na to.
بقصتي وشجوني يا من يلوم يا من يلوم على البكاء جفوني فوما سمعت بقصتي وشجوني وكان فيما كان يؤنس دارنا زوج حبيب للصعاب يقيني عشنا سينا في الهناء تظلنا سحب الوفاء وخيرها يرويني فكان فيما كان يؤنس دارنا زوج حبيب للصعاب يقيني عشنا سنينا في الهناء تظلنا سحب الوفاء وخيرها يرويني يا من يلوم على البكاء جفوني أوما سمعت بقصتي وشجوني يا من يلوم يا من يلوم على البكاء جفوني أوما سمعت بقصتي وشجوني أطفالنا كانوا نجوم حياتنا نظموا كعقد اللؤلؤ المكنون واليوم هم أيتام بعد أبيهم وسؤالهم من بعده يكويني أطفالنا كانوا نجوم حياتنا نظموا كعقد اللؤلؤ المكنون واليوم هم أيتام بعد أبيهم وسؤالهم من بعده يكويني فعسى الذي كتب الفراق بأمره إذا المصاب يكون خير معين فعسى الذي كتب الفراق بأمره إذا المصاب يكون خير معين فعسى الذي كتب الفراق بأمره إذا المصاب يكون خير معين فعسى الذي كتب الفراق بأمره قال عائشة رضي الله عنها برمسنا داركلا قالت هندو امرأة أبي سفيان للنبي صلى الله عليه وسلم إن أبا سفيان رجل شحيح وليس يعطيني ما يكفيني وولدي إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم قال خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف عائشة برمسنا دارك هند أبو سفيان وسبرغا požalila se poslaniku rekavši Ebu Sufjan je škrt čovjek i ne daje mi onoliko koliko je dovoljno meni i mome djetetu za život i zato ja tajno da on ne zna uzimam iz njegovog imetka pa je poslanik se nam rekao hudi majk fiki uvoradiki bilmarov uzmi onoliko koliko je dovoljno tebi i tvome djetetu uobičajeno, znači koliko je uobičajeno dovoljno ženi i djetetu. To su bili hadisi koji potkrepljuju ovo što Imam Nevevi rekao u vezi s tim, a mi o gibetu, odnosno ogovaranju, kažemo sljedeći. Prvo,
ogovarati je zabranjeno po konsenzusu muslimana. Drugo, Allah Dželešanu je ogovaranje opisao da je to jedan veoma ružan postupak, jedno veoma ružno djelo, i uporedio je to sa jedenjem mesa umrlog čovjeka. Kaže ulema, razlog zašto je Allah Dželešanu spomenuo baš takav primjer je to što taj umrli čovjek ne može se braniti, kao što se ne može braniti ni onaj ko nije prisutan kad se o njemu loše i ružno govori. Dalje, ogovaranje inače nije dozvoljeno osim u 6 slučajeva, pa smo vidjeli da ulema dozvoljava u 6, odnosno na osnovu dokaza dozvoljava 6 slučajeva kada je dozvoljeno ogovarati. Naveli smo ih i stoga trebamo se čuvati. Na kraju ovog govora o gibetu možemo samo ponoviti ono što je Imam Nevevi rekao na samom početku: znaj da svaki musliman, čovjek, šerijetski obveznik treba da čuva svoj jezik od svakog govora osim od govora koji je koristan. A ako je korist, ako su koristi šteta podjednake, onda u tom slučaju sunnet je da se to prešuti i da se ne govori, jer takav govor može odvesti ka govoru koji je zabranjen ili pokuđen, što se često dešava, a selamet je najvažniji, kaže Imam Nevevi. I zato molimo Allah dželešanu da nas sačuva tog velikog zla i tog velikog problema koji se zove ogovaranje, jer koliko je samo ljudskih veza pokidano upravo zbog ogovaranja, koliko se samo mržnje uvuklo u srca ljudi jednih prema drugim upravo zbog ogovaranja, koliko je samo supruga i muževa i žena i tako dalje zakukalo i imalo velike probleme u svom životu upravo zbog ogovaranja i tako dalje, da ne nabrajamo. Čak i na veći nivo, koliko je samo ljudi odustalo od vjere ili su doživjeli smutnju u vjeri zato što je neko ogovarao učene ljude, zato što je o njima govorio ružno i ono što ne treba. Zato naši učenjaci kažu, kao što i kaže Imam Nevevi, odnosno Imam Tahavi u svojoj poznatoj knjizi El-Aqidatu Tahavije, da o ashabima i ulemi nakon njih govorimo samo ono što je lijepo i što je dobro. Sjećamo ih se po lijepom i dobrom. Kažu učenjaci, razlog tome je što su to ljudi koji su nama prenijeli vjeru, prije svega. Drugo, zato što njihova dobra djela su toliko velika i toliko ih je mnogo, da ono što je i nekad i bilo ružno i nije za spominjat, jer kao što navodim Kesir u svom tefsiru, ima ljudi čije loše postupke nije prikladno i nije lijepo spominjati zbog mnoštva velikog dobra koji su uradili. Zato moramo čuvati naše jezike, pogotovo od učenjaka, pobožnjaka, Allahovih dobrih robova, i vidjeli smo da nagrada za to bit će da će nas Allah dželešanu sačuvati džehennemske vatre, jer kako smo vidjeli u hadisu, poslanik nam kaže: ko ustane u odbranu časti svoga brata, Allah će odagnati džehennemsku vatru od njegovog lica na sudnjem danu. Molim Allah dželešanu da budemo mi jedni od tih. Kulu kauli hada wa astaghfirullah. خير وفي ذات الإله تهون نفسي ونفس القاعدين لها شخير.